أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من صراما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوشنا دو ستيهوا دي إمام أبو جعفر الطهاوي كاشي اللهم سبح الله كاشي والميراج حق كوري وإسراء ميراج كاشي الميراج حق ميراج كاشي استنا فقد أسري بنبي صلى الله عليه وسلم كاشي أسري سبسلنيكو صلى الله عليه وسلم تو يستي بطوة بسلنيكو صلى الله عليه وسلم ود مكة بيت المقدس مسجد الأقصى وعرج بشخصي في اليقظة إلى السماء يكاجا ليشنا يسليم وشتا ليشنا هون كاجا وزيونون كان بسيما بشخصي يعني ليشنا هون اليقظة كاجا لو كي بيوبودا ثم إلى حيث شاء الله من العلا فقال سبحانه وتعالى يوزيقا وكاجا دوك لهتيو ونبس فلما قوله وأكرمه الله بما شاء يالله قيب بجاسي وساجي ميتيو دقا بجاسي وأوحى إليه ما أوحى i objavio mu je ono što mi je objavio. Pa nakon toga citira Ebu Džafir Tahavi, kuranski ajde kaže, Allah subhanahu wa ta'ala, ma kezeb il fuadu va ma, ma kezeb il fuadu ma ra. Kaže, nije slagalo srce ono što je vidjelo. Ma kezeb il fuadu ma ra, nije ma ra, nije slagalo srce ono što je vidjelo. I na kraju kaže, fa sallallahu alaihi wa sallam fil ahireti val ula, i neke salava, neke Allahu salam, neke Allahu neka Allahu salavat i selam kaže fil ahireti wal ula na njega kaže na poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovome i na onome svijetu. Dobro, gledajte mi. Znači ovi stihovi govore i to je potvrda da su o Isra'u Mirađu. Šta se dešavalo znači na Isra'u, šta se dešavalo dok je bilo Isra i šta se dešavalo dok je bio Al Mirađ. Što se tiče Isra, poznata stvar da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači uzdignut iz Mekke ka Mesdžidu Al-Aqsa. Odatle, nakon toga, Allah subhanahu wa ta'ala uzdigo je poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, uzdigo ga je do one tačke dokle je htio Allah subhanahu wa ta'ala. I ovo je istina. Međutim, gledaj ovo, uzdignuće, kaže uzdignuće. Poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, govorit ćemo o ovom meseli kasnije malo, uzdigo se i tijelom i dušom, što je ispravno mišljenje, Allah najbolje zna. Međutim, ovo nije samo uzdizanje tijela i duše. Ovo je uzdizanje čega? Sukrop. Ma imana ba, vjerovanja. Razumijete, zamisli si da tala subhanat lozgine va, kroz sedam nebesa. Zamisli da tala subhanat dovede do Sidratul Muntaha. I da vidiš stvari koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio na ovom putu. Pa jedna stvarno strašna imanska stvar. Jedna imanska injekcija, možda slobodno reći tako. To kratko vremenu. U kratkom vremenu. Dotle mi je rekao da je uzignut neki ljudi koji su povjerali u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada im je bilo rečeno prije ovoga, ljudi koji su povjerovali u poslanika sallallahu alejhi ve sellem prije znači ovog događaja, kada im je bilo rečeno, ili kada je poslanik obavijestio šta mu se desilo, ostali su vjerovanje. Zumim se druga stvar. Povjerovati poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako toga uzne vjerovati. Ovo se čito jednako usira, jedno usira poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I nema sumnje, sad, Isra el Mirađ. Je to mesele propisi gajba, ili je samo jedan dio putovanja gajb, a drugi je poznat nama. Da li je El Isra, znači putovanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Medine, iz Mekke ka Mesdžidu Al-Aqsa. I nakon toga drugo putovanje iz Mesdžidu Al-Aqsa ka nebesima. Da li su ove dvije stvari gajblena ili nisu? Ili je jedno gajb, a drugo nije ili kako? A, braću. Znači, da nije ništa gajb, kad nas je obavijestio tome i Allah je poslanik. Dobro, vidi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obavijestio dženetu. A opet je šta? Gajb. Ali ga ne vidimo. Pa to je gajb. Što nismo vidjeli živjeli. Znači, da li su oba dva putovanja gajb? Nije nam gajb ono što se je desilo na tom njegovom putovanju, ali nam je gajb način na koji se to desilo. Nije nam... Ja, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio
išao od Vaksa. Gdje je vidio? Koga je vidio? Pa ono, vidio je karavan, tako da pazi, koje, može... je li karavana vidjela poslanika ili poslanik vidio karavana? Pa obadva je vidio karavana, ne. Znači... Ne, poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio karavanu, što kaže brat, obe dvije stvari su gajbe. Gajbe. Razum nije to dostigao i vidio. Razumijete? Znači, nije niko učestvo u tom putovanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, niti neko je bio sa njim. Tako da ono o čemu nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ništa drugo nego propisi gajba. I svega ono o čemu nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sve ono o čemu nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavijestio, šta se dešavalo na tom putovanju, to nije ništa drugo nego propisi gajba. I ovdje smo da vjerujemo u tu stvar. Zašto? Zato što je došlo od strane Allaha subhanahu wa ta'ala i od strane njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako razum ne upućuje na to da se moralo desiti. Razumijete? Znači razum ne upućuje na to da se moralo desiti, ali razum ne negira tu stvar. Razumijete? Jednostavna stvar, ako vjerujemo da Allah subhanahu wa ta'ala stvarno sve dobro radi, onda ja kao razumna osoba moram da vjerujem da je to zaista tako. A nema sumnje da je Allah subhanahu wa ta'ala bilo lahko da uzdigne poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I da uradi sa njim to što je uradio. Razumijete? Znači, ove dvije stvari, to su stvari, znači, gajba, iako kažem, razum ne mora obavezno ukazivati na tu stvar. Ali šta? Razum je dužan da potvrdi potvrdu stvar. I nije čovjeku dozvoljeno da sumnja u Isra ili Mirađ, ni jedno ni drugo putovanje. Jako bitna stvar. Čovjek ne samo da ne smije sumnjati, već je obaveza čovjeku da vjeruje u te stvari. Ali Isra ili Mirađ, iako su, znači, događaj povezan jedan sa drugim, treba da znate, znači, se radi o dvije različite stvari. Isra je prvo putovanje, a Mirađ je nastavak tog putovanja, u stvari drugo putovanje koje je sasvim druge prirode u odnosu na prvo. Zašto, vidjet ćete kasnije. Šta je Isra u arapskom jeziku? Al Isra sa hemzetom. Šta znači? Putovanje, dobro. Učenjaci jezika kažu da je to hodanje noću. Razumijete? Al Isra. Al Mirađ kažu, u stvari hal prvo putovanje noću. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, kad kaže Esra bi abdi, subhanallazi, neka je uzvišen onaj koji je Esra sa svojim robom. Misli se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, arapski jezik je bogat. Možeš jednom rečenicom reći putovao sam noću, jednom riječi reći putovao sam noću, ili jednom riječi reći putovao sam danju, ili jednom riječi reći putovao sam sabahom. Ujutro. Jutro, na stvari. Tako da, Esra je putovanje noću. A šta je Mirađ? Uzdignuća. Jeste jedna vrsta uzdignuća. Jeste jedna, kaže, od riječ, došlo od, na, kako to kaže, na vagi, znači mifal, glagola mifal, fale, znači, to je, kažu, znači, predmet preko kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdignuo. Svate ga ovako. Znači, predmet, stvari radi sa stepenicama. Vi ćete kasnije u hadisu. Ali mi rađe ništa drugo nego uzdignuti nađe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, sra, putovanje, zemljano putovanje, da kažem, iako je Allah ne bi znao da je bilo nebesko putovanje, razumijete? Vjerovatno, nije Allah ne bi znao kako, ostvarit ću mi kako je Allah ne bi znao. Zna se, išao na životinji, zajahao životinju, došla mu životinja, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzjahao tu životinju i otišao je do Mešhedul Aqsa. Da bi nakon toga šta, uzdignut bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem ka nebesima, iz Mešhedul Aqsa ka nebesima. Dobro. Što znači? Da je Isra glagol djelovanja, al Mirađ je predmet preko kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ka nebesima. Dobro. El Isra, rekli smo, znači, da je ta stvar, je ovo čudna stvar su malo, zaista čudna stvar su malo. Wallahi, subhanallahu Allah, pa smo mi povjerovali to. Pa ne bi bilo lako prihvatiti. Jednostavno došlo ti je vijest da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom noći, u kratkom vremenu, putovao u tom vremenu, pazite, u tom vremenu. Znači, ne u današnjem vremenu, gdje imaju automobili, avioni, ne znam šta. U tom vremenu su imala deva, sam tad je bila najbrža jahalica deva. Neko će reći konj, koji nešto možda jeste brži, ali ne može da ide koliko može da ide deva, razumijete? Jer je deva pustinski automobil, razumijete? U tom vremenu su imala došla i vijest da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da mu se desilo to iz Mekke ka Mešhedul Aqsa. Iz Mešhedul Aqsa ka nebesima su vanla. Vjerujte, nekad dođe čovjek i kaže, neko bi rekao, pa to je bajka. Međutim, kažem, istina, nije bajka. Zašto? Zato što je Allah rekao da je to bilo i to je zaista tako. Ali kažemo, to je, znači šta? To su propisi gajba. Allah subhanahu wa ta'ala govori o stvarima koje su nama nepoznate i nama kao vjernicima dužno je da vjerujemo u to. Kao što smo dužni da vjerujemo u džennet, u džehennem, u kaburska iskušenja, isto je tako dužno da vjerujemo, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdignut na Mirađ, nakon Al-Isra.
I Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao poslanika sallallahu alejhi ve sellem iznad sedam nebesa. Kaže dotle došao je sa njim, kaže do Sidretul Muntaha. Subhanallah, do drveta Sidretul Muntaha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se to drvo ne može opisati koliko lijepo. Zaista. I zaista, pa ti dženet, jednu stvar u dženetu ne možeš opisati koliko lijepo smo. A kamo li druge stvari? Kako se je prvo Sidretul Muntaha? Jest. To prvi kućnici. Jest. I Allah subhanahu wa ta'ala govori sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem tu. Kako je Allah uzdigao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je govorio sa njim na nebesme. Iznad sebe je sedam nebesa. Došao do Allaha, smo to mislim ono došao do Allaha. Dok on je bio nije došao. Izbrišite ovu rečenicu, došao do Allaha. Znači došao je do mjesta dok je Džibril nije došao. Ali je razgovarao sa Allahom. Znači jako bitna stvar. Razumijete? Govorili smo o tome da li je vidio Allah subhanahu wa ta'ala, nije. Govorili smo prije. Međutim, istina, Allah najbolje zna da ga nije vidio, da je vidio svjetlost, kaže Nuru An-Nara, kaže svjetlost, kako da ga vidim, svjetlost, kako da ga vidim. Tako da imam Ebu Džafer At-Tahavi, Allah mu se smilovao. Znači, objašnjava temelj ovoga vjerovanja, ko pita u kovim hastihovima, temelj vjerovanja, kada je u pitanju šta? Vjerovanju Al-Isra, Al-Mirađ, samog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, znači njegovog putovanja. A vrijeme je subhanallah bilo kratko. Došao mi je Džibril alejhi selam, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dolazimo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio naslonjen. Muqtadžijan, koliko znam Muqtadžijan, znači ono kad spavaš, ali si budan u stvari. Kaže, fahadu fšaqa sadru, pa je došao, kaže Džibril alejhi selam, pa ima, kaže, rasta njegova prsa. Kaže, rastvorio dotle, kaže, koliko me rastvorio, kaže, od nahra, znači od grla, odavde, sve to kaže, do dna stomak. Ne, prije toga dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dolazi Džibril. Šta kažeš? Pazi, to se dešavalo, nije se samo jednom desilo to poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To znači dešavalo nekog puta. Između ostalog desilo se sad ovaj put. Razumiješ? I dolazim u Džibril alejhi ve sellem i rastavlja. Kasnije se vidio trag, hajde kažem konca ili toga sastavljanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada ga je Džibril alejhi ve sellem ponovo sastavio. Subhana, i ovo je čudna stvar, subhana. I ovo je ajde, dođe neko rastavite, čovjek ti si već mrtav, gotovo nemate. Ali Allahova moć, Allahova kudra, Allahov kudret, Allahova moć da ne. Ostaće živ, mami. I ostaće živ. Wallahi, ako ti Allah da kaže, sam je da ostaće živ. Wallahi, 100 puta da te izrašetam sa kalašnikom, ti ćeš ostaće živ. A ako ti kaže umrijeće, ako ti kaže umrijećeš sam je, wallahi, trakom jedno da te udarim, umrijećeš da te trake. I Allah subhanahu daje sebe uzroke, ali u stvari uspriče ko? Allah subhanahu gospodar svjetova. On je taj koji uzma duš, on je taj koji dije, on je taj koji daje živo subhanahu. Pa kaže, raspolovio ga subhanahu Allah. Pa mi je uzeo srce. Allah, ovo je stvarno događaj, strašno događaj. Allah, čovjek bi volio da je vidio ove stvari. Ja nešto, vjerujte, ja često putao u džendet, rekao, kad uđem u džendet, prvo što radim, vidim siru poslanika, sam kako je živio od početka kraja. Kroz šta je prolazi, gore imamo vremena. Vječno, ne, ne skiraj se. Imaš vremena. Pa kaže, se vam došao i kaže, rastavio mu prsa, uzeo mu srce. I došao je sa bitist, to je vjerojatno posuda. Kaže, sa njom, u njoj je bila, kaže, puna imana i mudrosti. Razumijete? Lijepo. Puna imana i mudrosti. Znači, sama činjenica je Allah subhanahu, a posuda je bila od zlata. I Allah subhanahu ta'ala kaže, u stvari Džibril alejhi selam kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, "Fagusila qalbi bihi wa hushiya imanan wa hikmatan." Pa kaže, sad tim, pa i meni kaže, oprano srce sa tim i napunjeno kaže imanom i mudrošću. Imanom i mudrošću. Često puta čovjek dođe, gledajte, napunjeno imanom i mudrošću. To jeste, da ga Allah subhanahu wa ta'ala nije napunio imanom i mudrošću, ne bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao niti imana, vjerovanja, niti mudrosti. To jeste, da Allah subhanahu wa ta'ala naša srca nije napunio imana, vjerovanjem Allah subhanahu wa ta'ala, mi ne bi praće vjerovali Allah subhanahu wa ta'ala. I ovo je stvarno strašna stvar. Dođeš čovjeku, pravi se pametan. Pravi se pametan. Jes pametan, ali zbog te svoje pameti oholi se i uzdiže se još više. A čovječe, on misli da je on pametan. Wallahi, nisi ti pametan. Allah te učinio pametni, čovječe. I umjesto da zahvališ Allah subhanahu wa ta'ala, da pokoran Allah subhanahu wa ta'ala kroz tu stvar, šta ti se oholi subhanahu i koristiš tu stvar, tu blagodat, uriješeni prema Allah subhanahu wa ta'ala gospodaru svjetova. Pogledaj Allah subhanahu wa ta'ala, znači jedno što je napunio mu srce imanom i mudrošću i vjerovanjem Allah subhanahu wa ta'ala, i onda ide na to putovanje koje je zaista strašno putovanje. Putovanje koje da treba da, znači, ali šta, gledaj ovo, prije ovoga, Allah mu čisti srce. Jel, brate, Allah mi, ti za neke stvari moraš imati srce.
Ti smo ovaj prijeko ima srce čovjek, pa radi one stvari. Sjeća sam kad spominio sa njim. Jednostavno, znači, čovjek, da bi uradio neke stvari u životu, treba prije svega njegovo srce da podnese tu stvar koju treba da uradi. I čovjek koji ima srce uradit će, čovjek koji nema srce neće uraditi. Pogotovo kada se pitanju teške situacije, teški momenti, zaista ako imaš srce uradiš. A sahabi su imali za srce. A prije svega poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha da nema da tako srce. Da čovjek subhanallah zaista bude čovjek u svakom smislu, u svakoj situaciji koja ga potrebi subhanallah. Pa kaže dalje, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, pa meni kaže, jel gledajte prije toga, izvinite. Znači, ni tijelo ne može podnijeti ako srce ne može podnijeti. Zapamtite to. Znači, tijelo ne može podnijeti ako ti srce ne može podnijeti. Znači, srce je osnova svega toga. Kaže, uzeo mi Džibril, alejhi selam, kaže, i odjednom, kaže, pojavila se životinja između Baglava i Himara, između Mazge i Magarca. Znači, liči na tu životinju, ali nije to. Ali nije to. Kaže, faqale erkeb, pa mi je rekao, kaže, zajaši, pa sam zajahao. Thumma sirna ila ayn wasalna bayt al-Maqdis. Kaže, pa smo se, kaže, kretali, išli, sve dok nismo došli, kaže, do Bejtul Maqdis. U Bejtul Maqdis, Mešhed Laksa, znači. Poslanik, sallallahu sallam, tu je sreo šta? Sreo se sa poslanicima, sallallahu sallam. Klanjao je pred njih namazu, bio je imam, subhanallah. I tu si, tu, subhanallah, tu, u toj situaciji, gledajte, subhanallah, vallahi, svaka situacija je priča za sebe. Svaka situacija koju doživio poslanik, sallallahu je priča za sebe i događa je pouka, subhanallah. U ovakvoj situaciji, subhanallah, kada svi vjerovjesnici i poslanici klanjaju iza poslanika, sallallahu sallam, šta je ovo dokaz? Ma ovo je dokaz da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najbliži. Da je najbliži Allah, subhanahu wa ta'ala. I onas je sam obavijestio tome da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najbolji od cijelog umeta, ne ovog, cijelog svijeta. Od Adema, alejhi ve sellem, do zadnjeg čovjeka koji će biti, koji će doći na sudnji dan. Međutim, opet kažemo, ove su stvari šta? Al-gajb. Gajb. Nismo ih vidjeli, ali smo dužni da je vjerujemo u njih. Zašto? Zato što smo obaviješteni o njima šarijatskim tekstovima. Kao što smo obaviješteni o džennetu šarijatskim tekstovima, nismo ga vidjeli. Kao što smo obaviješteni o džehennemu šarijatskim tekstovima, nismo ga vidjeli. O kaburskim patnjama nismo ih vidjeli. O duši nismo ih vidjeli. Isto tako, subhanallah, dužni smo da vjerujemo u ove stvari koje su desile poslanika sa svojom tokom ovoga putovanja. I ne smije čovjek sumnjati u ove stvari. Znači, prva stvar, dužan si da ih prihvatiš. I obavezno da ih vjeruješ u te stvari. I treća stvar, ne smiješ da ih iskrivljavaš, iskrivljuješ. Nema iskrivljavanja. Kaže, razum dođe, razum, jesam s poslanika obavijestio, ali malo mi je to teško prihvatiti. Šta ti je teško prihvatiti? Allah je sve u stanju da uradi. Kaže, teško mi je prihvatiti. Pa kako ti nije teško da ne prihvatiš šarijatski tekst? Razumijete? Kaže, logika mi kaže da ne smije to da prihvati. Ne, logika ti kaže da moraš to da prihvatiš. Jer onog trenutka kad se povjerovao da Allah subhanahu wa ta'ala da je sve u stanju da učini, nakon toga logika mora ići ovim redoslijedom. Mora ići ovim putem. Allah je sve u stanju da učini i dužan sam da vjerujem u Al-Isra wal-Mi'raj, onako kako nas obavijestio Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, prihvatimo šerijatske tekstove, da vjerujemo u njih što nam je obaveza i ne smijemo da iskrivljujemo činjenice onakve kakve su. Ne smijemo činjenice onakve kakve su. I sad su znači stvari što siđe gajba. I za sam imam Ebu Džafra Tahavi objašnjava upravo da ova akida treba da bude, tvoja akida, tvoje vjerovanje treba da bude ovako kako jeste. Kako ti on govori. Pa kaže, vel mirađu haqqa. Kaže, mirađ je šta? Istina. O to stvar. Imam Ebu Džafra Tahavi ti rekao, mirađ je istina. Smola. Rekli smo šta da je mirađ, šta je rekli? Šta smo rekli? Šta je mirađ? Prednak, stepence, znači jedan vid stepenica. Međutim, možete sad shvatiti ove stepence naše, ovakve kakve su i gotovo stvar. Pa kaže, došlo u hadisu, subhanallah, potvrda ovoga mirađa. I došlo je sunetu poslanika, sallallahu alaihi sallam, u suri Nejm, kaže Allah, subhanahu ta'ala, وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى. I on ga je, kaže, ponovo vidio, inde sidratil munteha, kod sidratul munteha. Gdje je sidratul munteha? Je li na zemlji? Ili na nebesima? Na nebesima. Znači, vidio ga je kod sidratul munteha. Znači, da bi poslanik, sallallahu alaihi sallam, vidio njega kod sidratul munteha, onda moramo biti šta? Morao biti ozbiljno, god to sva smrna. I kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala, znači jednostavno uzdigao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah najbolje zna kako sam nasjećao smo. Allah mi, Allah najbolje zna kako sam nasjećao. Pa ti čovječe doživiš neke lijepe imanske stvari, doživljaj, događaj, pa se uzdigniš. Uradiš neku običnu stvar svala.
Hajde neko djelo pa ti lijepo. Uradiš malo jače djelo pa ti još ljepše. Subhanallah. Odiš gore. Strašna stvar, Allah. Strašna stvar. I nema sumnje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najbolje stvorenje na ovom dunjalku. Najbolje stvorenje na ovom dunjalku. Ili hadis mutawatir predaje su. Znači predaje koje su znači više nego ispravne. Kaže kad arija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na nebesima. I ovo niko od selefa nije negirao, braćo. Zapamtite ovo. Ovu stvar niko od selefa nije negirao. Međutim, oni se razilaze u nekim drugim stvarima. Jedna od stvari gdje se razilaze, to je da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdignut, znači iz Mešhidul Aqsa, ka, pomozite mi, ka nebesima, da li je uzdignut sa dušom i tijelom ili samo sa dušom? Tijelom i dušom, kaže i tijelom i dušom, daj mi dokaz. Vidite, znači, da li znači imaju dva razilaženja. Da li znači selef se razilazi, to je selef se razilazi po pitanju ove stvari. Znači, islamski razilaze po pitanju ove stvari. Da li uzmemo sa dušom i tijelom ili samo sa dušom? Neki su malo spominju, međutim neki pripisuje neki pripisuju nekim učenjacima da su rekli da se uzdigo dok je spavao, da se uzdigo snom, hajde tako da kažem. Međutim, to ne veze. Jer Ajše radijallahu anha i Muavija radijallahu anhu kaže uzdigo se sa dušom. Oni kažu, neki su rekli, ako su rekli, uzdigo se sa dušom, znači uzdigo se dok je spavao. Ne, nema to veze s ovim. Znači, kad kažem da se poslanik, ako kažem da je ispravno mišljenje, da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdigao sa dušom, ne znači da je šta? Da je spavao. Jer ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u hadisu da je bio mutađe. Mutađe znači ležati, razumijete? I sad neki su shvatili možda pogrešno iz hadisa, skontali su malo da se misli na to da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovora Ajše i Muavije, oni su rekli da se uzdigao sa dušom, oni odmah misle šta? Zato što Ajša rekla da se poslanik uzdigao sa dušom, Muavije rekao da se poslanik uzdigao sa dušom, oni su odmah shvatili da misle na to da se uzdigao šta? Dok je spavao. Ne, nema to veze. Znači, razilaženje se odnosi na ove dvije stvari. Da li je sa dušom i tijelom ili samo sa dušom. A zašto nema treće mišljenje da je samo sa tijelom? Pa kako će tijelo znao? Zato što ne da nikakve koriste. Razumijete? Tijelo je materija obična. Razumijete? Tijelo je obična materija samo. Međutim, ono što je na čemu je glavnom govora sahaba, većina islamičnjaka, jeste da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdigao sa dušom i sa tijelom. I to je Allah subhanahu wa ta'ala moć, Allah subhanahu wa ta'ala kaže kun fejekun, budi ono budi, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdigao i sa dušom i sa tijelom. I kaže dalje imam Ebu Džafer at-Tahavi. Laqad usriye bi nabi. I kaže desilo se Isra poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Već spomenuo Mirađ, pa se vraća sad na Isra. Interesantna stvar, ne znam zašto, ali nema veze. Uglavnom kaže desio se Isra poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Isra je šta? Uvod u Mirađ. Razumijete? Uvod ono što će dešavati dalje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Subhanallazi asra bi 'abdihi." Neka uzvišen onaj koji esra, znači noću putovao sa svojim robom. Lejlen, spominje se lejlen, Allah subhanahu wa ta'ala tvrdi tu noću. Kaže min al mesjid al haram ila al mesjid al aqsa. Iz mesjid al haram, znači iz Mekke, ila al mesjid al aqsa, znači iz mesjid al aqsa. Gdje se nalazi mesjid al aqsa? Znači, Bejt al Maqdis. Dobro. Allahu akbar. Gledajte sad ovo interesantna stvar. Va uriđe bi šahsi fil jakadati lesema. Kaže, uzdignut je. Kaže, lično on, dok je bio budan ka nebesima. Ovo je govorima Međafra Tahavi. Gledajte, uzdignut je on, kaže, lično on, dok je bio budan ka nebesima. Ovo, dok, lično on, šta znači lično on? Sa tijelom. Za tijelo i dušu. Razumijete? Kaže, lično on. Ako ja kažem, lično si ti otišao tamo, sa čim si otišao? Jesi li otišao samo s tijelom? Ne, i sa tijelom i sa dušom. Ovdje ima Muđara, Ebu Džafra, Tahavi, hoće da kaže, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači i sa tijelom i sa dušom. A što se tiče, znači, uzdizanja tijela bez duše, znači, rekli smo, zato nema, u tome nema nikakve koristi. Kaže, uriđe bi šahsi, kaže, lično on je uzdizanja, znači, sa tijelom i sa dušom. Fil jakade, dok je bio budan. Što znači, nije? Spavao. Nije spavao, razumijete? Znači, mišljenje da je uzdignut dok je bio spavao ili spavajući uzdignut, da kažem spavao je,
Cijelo vrijeme svoga putovanja spavao je, kažem, od toga nema ništa. Pogotovo zato što nas poslanik obavještava šta se desilo put. Razumijete? Dobro, neko će reći, pa dobro, može sanjati. Međutim, šta je odgovor na ovo? Može sanjati. Onda se to nije desilo. Sanje je jedna stvar, stvarno je druga stvar. Još dokaz, zato što je pričao sa Džibrilom, pitao ga je šta je s ovima. Ma opet ćete reći, može usno. pričaš li ti usnu sa svojom ženom? A je li bila postoja? Možeš i usnu predvoditi namaz. A ne, ne, mislim, ova stvar je, ovo samo sam tek tako spomenuo, znači, ostaje, znači, ovo je, znači, ovo je daleko to kad, jer ne kažem, ako je san, onda nije šta, onda nije istina smo. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala kaže ili sema, kaže kad nebesima, kad znači uzvišenju. E sema znači isto uzvišenje, ne mislite samo, odnosno kad kaže sema, ne mislite samo nebo, ovo od što ti vidiš. Sema neka znači biti, znači misli se na visine, na uzvišenje. Kaže Alu, pa je prešao poslanik sallallahu alaihi wasallam sedam nebesa i došao do mjesta gdje ga niko, do tog mjesta nikad niko prije toga nije došao. Pa subhanallah čuje, kaže, govor pisanje olovaka. Čuo je pisanje olovke, kalema, pera, šta je to bilo, Allah ne zna šta je to, kakve. Pišu ono što Allah subhanahu wa ta'ala naredio da bude. Pišu ono što Allah subhanahu wa ta'ala naredio da bude s vama. A kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kulle jevmin huve fi šen. Svaki dan vam se nešto zanima. Svaki dan vam se zanima. Huve fi šen. Allah subhanahu wa ta'ala. Naš gospodar, naš gledan. Kulle jevmin huve fi šen. Tako da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao stepen, Allah najbolje zna, nikad niko ljudi neće ga ni dostići više. Pa kaže dalje imam Ebu Džafer at-Tahavi. Kaže: "Thumma ila haythu sha'a Allahu min al-'ula." Pa ga kaže Allah nakon tog uzdigao, kaže kao se ka uzdigao ga, pa ga je nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao dok letio. Kao imam Džafer da ka imam Ebu Džafer at-Tahavi kao da kaže dok le ne zna, ali ga uzdigao, razumijete? Uzdigao dok letio samo. I nije rekao samo dok le. Haythu sha'a Allahu min al-'ula, kaže dok le Allah subhanahu wa ta'ala htio ka nebesima. Idna sedam nebesa se mala. Šta smo rekli, mirađ al-uruđ, znači, predmet pro koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdigao. I došlo u hadisu, mama kaže, fe ahadehu Džibril, kaže, uzeo ga Džibril alejhi selam pa kaže, fe veđetu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, fe veđetu sulemein, ahaduhuma zehebun wal aharu fiddatun. Kaže, našao sam, kaže, dvije stepenice. Jedna je, kaže, bila, kaže, od zlata, a druga je bila od srebra. فقال لي جبريل اسعد فسعد قام جبريل عليه السلام znači rekao penj se pa sam se ja kaže pa pa sam ja pa pa dobro ona tri stepenice zlata srebra je da da kaže jedna srebra jedna stepenica bila zlata a druga je kaže bila srebra znači ovo je došlo hadis a gdje se nalazi ta stepenica kako misliš nalazi pa sad ili od prvog do drugog ili neba ili gdje Ne, ne, pazi, ono što ja znam, ono što je došlo u tekstu ima, što sam uspio da bih pročita, jeste da, ovo što važno, sam hadis ukazuje na to. Ja, ja. Došao je Džibril sa mnom i rekao, penj se. Znači, ej, mirađ, odakle kreće mirađ? Bejtul Maqdis. Gotova stvar. E sad, koliko gore, dole, nemoj mi ćete pitati. A ne, ne, sam me zanima, je li to od Bejtul Maqdisa te stepence idu, ili od prvog neba to? Pazi, mirađ počinje od Bejtul Maqdisa. Ja. Tako da vrlo lahko može biti da počinje odmah odatle, razumiješ? Ja, ja. I sam već jednom rekao, Džibril penj se, znači već počinje početak taj. Allah ne bi znao, ali stvarno ja ne bi želio da ulazim, ulazim ništa do taj. Pa ne, ne bi to, nego sam ne zanima jer bilo od prvog neba, prije prvog neba, onda... Vrlo lahko moguće, ali ne pitaj mi ništa. Pa to me sam zanima. Čovjek je zida, nemojmo... Allah te graži. Nisam još pri mesu, nisam još. Jeste izvidi, jeste pravi ikad stepenice? Jeste. Radi svoje stepenice. Ovo je, kaže, profesionalna deformacija. Ja sam matematika. Dobro, znači. Kako to zlatno sretno? E, gledajte sad ovo, šta se dešava? Sad ćemo spomenuti neka razilaženja među islamskim učenjacima. Jedno stvari gdje se islamski učenjaci razilaze kada je pitan Al Isra ili Mirađ. Da li se desio jednom ili više puta? Ima dosta govora, ali poznata dva govora. Prvi govor da se Isra ili Mirađ desio samo jednom. I ovo govor dosta veliki dio učenjaka spominjava. Drugi govor da se El Isra, znači putovanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke ka Bejtul Maqdis desio dva put, a Mirađ desio samo jedno. Ovo mišljenje zastupa Al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani rahimehullah ta'ala. Ima i drugi govor, neki govor ima govor da se desilo jedno drugo tri puta, da se desilo jedno drugo četiri puta. Međutim, Allah najbolje zna, čini se da je najbliže istini, a opet kažem Allah najbolje zna, da se Isra i Mirađ desio samo jedno. Da se Isra al-Mirađ desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem samo jednom. Kad se desio ovaj Isra al-Mirađ?
I oci znam činjaci razilaze. Spomenut ću na dva govora, s tim što se jedan govor može podijeliti u nekoliko govora. Prvi govor da se desilo na čije otprilike godinu dana prije hidžre poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Istravno način. Znači da se desio godinu dana prije. Međutim, sad oni koji kažu godinu dana, oni se razilaze da li tačno godinu dana ili malo manje ili malo više. Razumijete? Pa neki kažu godinu dana i mjesec. Da se desilo prije hidžre na godinu dana i mjesec, na godinu i mjesec. Drugi kažu godinu dana i dva mjeseca. Treći kažu 8 mjeseci prije hidžre. Četvrti kažu 6 mjeseci prije hidžre. Ali ovi koji zastupaju ovo mišljenje, većina učenjaka uzeli za mišljenje da je to godina i mjesec ili godina ili dva mjeseca. Ali uglavnom vrti se sve ovo mišljenje vrti oko godinu dana. Razumijem. Drugo mišljenje je da se to ovo desilo, da se Isra'il Mi'raj desio 3 godine prije hidžre. A treće mišljenje da se desilo 5 godina prije hidžre. Zašto kažu ovi tri, zašto ovi kažu 5 godina? Jedni drugi spominu isti hadis, isti dokaz, to jest sama Hadidža radijallahu ta'ala anhu. Jel se razilaze o tom oko Hadidže radijallahu ta'ala anhu, razilaze se kad je umrla. Da li je umrla 3 godine prije hidžri ili 5 godina prije hidžri? Pa na osnovu toga su i uzeli ovaj govor 3 ili 5. Kako, naime, kakve veze ovo ima sa Isra'il Mi'rađom? Zašto? Zato što je poznata stvar u Siriji, u Siriji Hadidža radijallahu ta'ala anhu, njenom životu, da je klanjala. Da je klanjala. A ona umrla 3 ili 5 godina prije hidžre. Pa kaže, ok, klanjala, a kad je namaz propisan? Na Isra'il Mi'rađu. Onda kaže, mora, nije se desio godinu dana, nego morala se desiti šta? Prije 3 godine ili prije 5 godina same hidžre. Razumijete? Jeste skontali? Čekaj, je li Aisha? Hadidža. Ne, govorim za Aishu. Poslanik se oženio sa Aishom posle smrti. Hadidža. Hadidže. Yes. Sada Aisha prenosi onaj da je spavajući ili Ja spavao ovako i da budam bio. Možemo reći još Ashab što prenosi, Muavija. Aha, da je uzignut, kako je uzignut? Ja, govori se od Aisha i od Muavije se prenosi. Dobro. Sad me zanima ako je Aisha onaj bila tu, onda je morao biti posle hidžre. Pa nisam ti rekao da je bila tu. Ne, pa... Aisha kaže kako je poslanik uzimao. Nije rekao, ni Aisha rekla bila sam tu. A mogla biti ona kao divojčica jer je poslanik. Muavi, potom je što ti kažeš da i Muavija mora biti tu. Razumiješ? Nije, nema to veze. Ali ovdje je poenta. Zašto kažu da je morala hidžra Isra'il Mi'raj biti 3 ili 5 godina prije hidžri? Zato što je Hadidža radijallahu ta'ala anhu klanjala. A namaz je propisan tek kada? A Isra'il Mi'raj. Ako ona klanjala, znači mora biti Isra'il Mi'raj propisan prije njene smrti. Ako je umrla 3. ili 5. godine prije hidžre, onda šta? Onda Isra'il Mi'raj mora biti 3. ili 5. godine prije hidžre. Međutim, ima odgovor na ovaj govor. Da nije bio klanjen prije podvala? Allah te radi. Ima odgovor, samo da vam nađem hadisa. Kaže, međutim šta? Šta se dešava? Jeste, na Isra'u val Mi'rađu je propisano 5 farzova, ali prije toga se klanjalo. Bio je namaz u početku dana i namaz krajem dana. Zato, samo da nađem hadis, Aisha radijallahu ta'ala anha kaže: "Furidat is-salatu awwala ma furidat." Kaže kada je postao namaz obavezan. Prvi put kada je postao obavezan, bio je kaže rekatin, dva rekata. Kaže, znači dva rekata početkom dana i dva rekata krajem dana. Znači ashabi su tako klanjali prije Isra'il Mi'raja. Znači to je namaz je bio propisan još prije. Kaže, fazide fi salati al-hadar wa uqirrat salatu as-safar. Kaže, pa je povećano u salatu hadar, znači povećan je namaz, znači sa 2 na 4, kada čovjek nije putnik, kada je stanovnik mjesta, kad nije na putu. A potvrđeni, kaže, na 2 rekata su potvrđena kada je čovjek šta? Na putu, kada je musaf, znači ostalo su 2 rekata kada je čovjek putnik. Pa Aisha sa ovim hadisom kaže, bili su namazi, znači prije Isra'il Mi'raj, bila su 2 namaze koja su bile propisana. Bila propisana. Sad šta je to bilo, kako su ga zvali, ja ne znam. Ali je bilo znači, namaz u sabahsko vrijeme i namaz u večernje vrijeme. Hajde tako kaže. Ili krajem dana. Oni kažu krajem dana smo. Tako da ovaj govor, tako da ovi učenjaci, drugi govor, da je to bila, da je Isra'il Mi'raj mora biti 3 godine prije hidžre, ili 5 godina prije hidžre, shodno tome, zato što je Hadidža klanjala, znači ovaj govor, ovaj dokaz je slab. Ne može poslužiti kao dokaz. Jeste li mi razumili? Svatili? Sigurno. Sulejman, nešto me čudno gledaš.
ili Sulejman odlučio. Samo ovo, sam zadnji malo. Ja sam svetio profe da je godinu dana prije. Znači, hoće da kaže, Hatidža je klanjala 3 godine prije hidžre. Ako je Hatidža klanjala 3 godine prije hidžre, onda Isra i Mirađ mora biti 3 godine prije hidžre propisan. Zašto? Urađen da se desi, da morao se desiti. Zašto? Zato što je Hatidža klanjala. A tek je namaz, kada je bila Isra i Mirađ propisan. Međutim, mi kažem, nije namaz tek da propisan. Bilo je prije toga propisan namaz. Prije toga. A Aisha je klanjala namaze, one namaze koji su bili propisan prije hidžre, prije Isra i Mirađ. Razumiješ? A ovo se desilo tek tako kasnije, poslije njene smrti. Reci. Kada je neko rekao, klanjala je 5 vakata, da bi se moglo ufati. Jeste, a tad bi onda zaista jak dokaz. Tad bi ona ne bi znala većina većina islamska njaka uzela za taj dokaz. Klanjala je, to je sa širok pojam. Jeste. Dobro. Dobro, Isra i Mirađ, rekli smo da se desio dušom i tijelom. Dokaz vraćamo. Ajko sam malo prospomenuo. Subhanalladhi asra bi abdihi. Neko uzvišen onaj koji je uzdigao svoga roba, noću. Gdje je dokaz ovdje? Pa rok. Šta ti je tu dokaz? Pa rok, kaže što mislite na dušu i tijelo. Da. Čovjek mrtav, je li rob? Ma nije. Razumijete? Čovjek ima dušu, nema tijela. Takav ne postoji rob. Razumijete? Allah smo malo rekao, uzdigao svoga roba. I kad se kaže rob, Allah rob, nas jasno se misli, normalno govorim, ja govorim sad o ljudima, ne govorim sad, Svi smo mi Allahu robovi, sve je Allahu robuje, razumijete? I živo i neživo. Međutim, sad govorimo o ljudima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svega čovjek. I koristi Allah subhanahu wa ta'ala, obraća se, znači, Arapima na arapskom jeziku. I neko uzdigao svoga roba. Znači, da bi njegov bio rob nakav kakav jesam, da on mora, on je bio, on robio u arapskom jeziku, šta? Čovjek koji ima i dušu i tijelo. Čovjek koji umre, on prestaje biti rob. Razumijete? On prestaje biti rob. Ovaj rob na kakav način, na kakav je na dunjalu. Naravno, razumijete? Tako znači, poslanik sam uzimljeno i dušom i tijelom. Ili ova činjenica je poslanik sam vidio, ležao, dok je ležao, došao mu Džibril, rastavio mu prsa, oprao mu srce. Sve to uradio, na kraju ode samo duša. Razumijete? Sve to uradio, na kraju ode. Pa šta imaš, kome se prao srce? I srce se napunilo imanom i hikmetom. Odšla duša, ostalo srce. Ne, sve to je dokaz da ja poslanik sam uzimljeno i dušom i tijelom. Dobro, što se tiče Isra i Mirađa, isto jedna stvar koju treba da znate. A to je da imaju različiti rivajti. Jedan rivajt govori da se desilo ovo, a drugi govori o sasvim drugoj stvari, treći ovoj. Tako da jednostavno, znači šta, kada je pitan Isra i Mirađ, svi ti rivajti i predaje hadisi moraju se skupiti da bi tko dobio jednu cjelokupnu sliku o samom Isra i Mirađu. Razumijete? I gledajte ovo, znam kad budu samo za jedan hadis, gledaj ovo, na primjer, imam Buhari prenosi ovaj hadis. Fe etani Džibrilu, fe ahadani farkebeni alel barak, fa uriđtu ili sama. Kaže, došao mi je Džibril, pa me kaže, uzeo, i stavio me na životinju, brak, fa uriđu ili sama i uzdignu sam ka nebesima. Gdje je Isra ovdje? Kad bi uzdao ovaj hadis, rekao bi nije bilo Isra nikak, razumijete. Zato jednostavno, znači, da bi dobio čovjek sliku, ne samo ove mesele ovog propisa, znači bilo koji drugi, bilo svi drugi stvari, bilo koji mesele u šarijatu, sakupi sve hadise i onda donesi propis. A ne uzeti pola, suditi po pola, a ostaje druga polovina. Razumijete? Pogotovo ako se radi o dokazima koji je jedan dokaz opšti, a jedan sužava taj opći dokaz na jednu drugu stvar, razumijete, u šerijatu. To je amel, has, ali o tom potom to je, znači, to je nešto što se veže za usul i usulsku nauku. Dobro. Što li burak? Što se burak zove burak? Kako se kaže munja ili grob? Ne znam šta je tačno se bavljeno. U arabskom jeziku barqa, barqa, a došla riječ buraka. Barqa, u arabskom jeziku, to je, ne zaboravio sam šta tačno, nisam imao vremena da se vratim. Ili je munja ili je grom? Munja i grom je li isto kod nas? Šta je svjetlost? Grom je stvari glas, zvuk. A munja ne je svjetlost. E sad kaže, došlo burak, ime burak, došlo upravo zbog toga. Barko, zato što brzo ide. I došlo u hadisma, Subhan kaže, hafiruha, njeno kopito, kaže, završava tamo dokle završava njen pogled. Znači, kako je to brzina čovječa? Znam si. Njeno kopito završava tamo dokle završava njene pogled. Znam iš koraka je. Allah zna dok je pogled. A kad se desilo putovanje? Danju ili noću? Noću. Što znači, kaže da životinja, učenjaci kažu, ta životinja je dobro vidjela čovječ. Razumijete? I vidjela noću. Kako je ta životinja, šta je to se malo kako je to vidjela, ne zna. Kakve rakete čovječe. Danas te što je životinja, a ne? Jeste, jeste. A hoće li ljudi imati u džene tu životinju, mislim, genetno? Nisam čuo za to. Znači, ono što će biti u dženetu, ne možeš negirati ni potvrditi osim kad to nečuješ ili potvrditi ili negaciju, razumiješ? Vidjelo ni
Ja sam čuo da, ne znam, neki brat mi nešto govori. Ali je čudo bilo, ali... Pazi, jednostavno, ima, vidi ovo, jednostavno. Imaće tu životinju, ono... Ne, pazi, dođi sa hadisom, onda ćemo potvrditi ili negirati, razumiješ? I to je to, jednostavna stvar. Znaš, istana, znaš ti vjerovanje, jednostavno. Ja on kaže, na primjer, čuo sam, pazi, nemoj da misli da se nešto kritike daleko od toga. Nego inače, pričem to govorim. Kaže, čuo sam. Ma daj, brate, dokaz. Nema, čuo sam. Znaš, kako ovo, ko što je onaj slučaj, znaš, ti vole spomenuti, taj prijašnji generacija, kada je onaj našao svog sina, kako moli Allah, Allah, moj, podari mi kuću u dženetu na tom i tom mjestu, pored toga, to i to, pored toga, sećaš se toga. Nešto mi je poznato priča. Pa on ukorio sina, znaš, ne možeš ti nikad tražiti od Allaha koliko ti može dati što ti može dati. Kad god ti tražio se malo, šta je gospodar pripremio svima. Ja što radim, kakvi smo? Traži kao ja, kao traži, traži dobro i ovog i onog. Jedna šeha kaže, jesi, jedna šeha kaže, dođe ti brat, kaže, ma da Bog da ti Allah dao 100 nagrada. Šta kaže 100, što graničavaš? Allah, daj, puno više ćeš. Da vidiš, kada bi u dženet za vrata, da vidiš. Dobro. Rekli smo, znači, Israel, Mirađ, dva različita potreba. I mogu se, Mirađ mogu da se desi bez Israel, tako? Yes. Mogala se ono uzeti gdje je poslanik slali iz Mekke ka nebesima. Yes. Zašto onda Israel i Mirađ zajedno se vižu? U Islam će nas govori. Jedno od mudrosti jeste, kaže, jedno od razloga jeste da to bude dokaz poslanik slali sam. Jer kad je poslanik slali sam uzdignut iz Mekke, kad meče do Laksa, Bejtel Maktis, šta vidio je karavanu? I ta karavana je bila kasnije šta? Dokaz. Jer poslanik rekao, vidio sam to i to. A oni kažu, lažiš, nije moguće. Kaže, bila je karavana, ta i ta. Ima ta karavana, ima tako, pisao karavanu. Kasnije kad je došla karavana, vidjeli da je zaista onakva karavana, onako kako je poslanik sam pisao. I da nije poslanik lako. To je prva stvar. Druga stvar, kaže, Allah subhanahu wa ta'ala veže Meku i Mešid Laksa. Bejtul Maktis. Ukazuje na vrijednost jedne druge stvari. I vjerovijesni poslanici nisu okretali nijednoj drugoj kibli nego osim Mej, Bešet, Laksa i Mekke. Ukazuje na vrijednost ova dva mjesta su malo. I to je poslanik sam se planio svi vjerovijesni boji poslanikima, poslanicima su malo. Kada treća stvar, da se vidi vrijednost poslanika sa Lasere. Gdje se vidjela vrijednost poslanika sa Lasere? Planio koje ima. Da predvorio sve vjerovijesni poslanike. Gdje treba, šta ima više posle toga da priča? Dobro. I gleda to, kaže, došao je Džibril, aj sad klanio dva rekata, i drugo rivajat, kaže, klanio dva rekata, Džibril se klanjao, kaže, pa je vidio saf iza sebe. Pa je poslanik, pa je on sam ušao, kaže, saf, i rekao, kaže, i kod de mehu, kaže, stavio je naprijed poslanika sa lanim redima, kaže, da klanja, ajde, predvori se malo. Znači, ovo se vidi jednostavno vrijednost, jest, da ušao u saf. A Allah najbolje zna, jedan rivajat je predaja, kaže. Druga stvar, kaže, imam Muslim prenosi, kaže, Merertu lejlete nusrije bibi Musa, kaže, noći, kaže, kada se uzignu, onu noć, kada se uzignu, kaže, prošao sam pored Musa, va huve qajmi usalji fi qabrihi, on je, kaže, stajao i klanjao u svome kaburu, indel kethibu l-ahmer, kod kethibu l-ahmera, crveno kethiba, što znači, tačno ne znam. Uglavnom, poslanik smo sve to vidjeti s vasom. Mogu se vidjeti njegova vrijedna osoba, Allah sallam. Za večera dosta, inšallah, o Isra Mirađu, završit ćemo sljedeći put, inšallah. Allah sam zavio sve kada.